Dobro vam večer, poštovani gledaoci. Svečani dan za sve Bosance i Hercegovce. Danas se biraju nove lokalne vlasti u opštinama i gradovima širom naše zemlje za naredni četverogodišnji period. Glasačka mjesta zatvaraju se za neki 15 minuta, što znači da do 7 sati još uvijek traje predizborna šutnja. To opet znači da ćete političare moći gledati tek iza 7. Sada pogledajte pregled sadržaja večerašnjeg pola sata dužeg izdanja Dnevnika. Centralna izborna komisija danas je imala pune ruke posla. Izborni proces protekao je mirno i bez većih problema. Ali su, kao što je zaočekivati, na pojedinim biralištima zabilježene određene nepravilnosti. Bilo je i komičnih situacija, poput pada lustera na glasačku kutiju, koje su ometale izborne procese. Evo šta je objavio CIK na preskonferenciji u 13 sati. Tokom Dnevnika očekujemo opširniji izvještaj sa preskonferencije koja je upravo u toku.